Zbog predstojećih uskršnjih praznika u popodnevnim i prvim večernjim satima očekuje se pojačan saobraćaj na svim frekventnim putevima, a posebno na izlazima iz većih gradova, na autoputevima, na prilazima turističkim centrima i vikend naseljima. Zbog većeg broja vozila i mestimično mokrih kolovoza, iz Uprave saobraćajne policije savjetuju vozačima da vožnju i brzinu prilagode uslovima puta, jer se sa pojačanim intenzitetom saobraćaja povećava i broj saobraćajnih udesa. Vozila koja se kreću od Beograda ka Nišu usmeravaju se kroz službeni prolaz posle petlje Konjarnik u suprotnu kolovoznu traku. Vozila koja se kreću od Niša prema Beogradu zadržavaju svoj smer kretanja i koriste srednju i desnu saobraćajnu traku. Zbog povremene kiše povećan je broj odrona na deonicama trasiranim kroz tenske useke i klisure.